Opšti cilj projekta je da se vrati pedagoška uloga trenera jer su oni, pored roditelja i prosvjetnih radnika, najbitniji segment u odrastanju djece i mladih. Treneri će kroz projekat usvajati nove metodologije rada sa djecom. To neće koštati ni klub, ni lokalnu zajednicu, ni roditelje. Neće im stvoriti ni jedan dodatni trošak, da će to sve biti finansijski pokriveno kroz projekat. I mi smo izuzetno ponosni što smo uspjeli da sastavimo tri važna činioca u ovom projektu, a to su obrazovni sektor, koji čine tri fakulteta za sport i fizičko obrazovanje, dve omladinske organizacije, razvojni centar za mlade iz Beograda i sindikalno-edukativni centar iz Banja Luke, koji će uvoditi tu neformalnu edukaciju u radu sa trenerima, i sportski klubovi koji zaista imaju jedan veliki renome. Projekat će trajati i do kraja 2023. godine sa mogućnošću produženja na još godinu dana. U samom projektu biće obuhvaćeno oko 100 djece i biće olakšanje mnogim roditeljima. Kroz ovaj projekat dobijamo nešto novo, kako u gradu Doboju, tako i na Dobojskoj regiji i uopšte u Bosni i Hercegovini. Kroz projekat će djeca da dobiju besplatna putovanja, opremu, trenere, edukaciju, sve znači ide besplatno, bez troškova kako roditelja, tako lokalne zajednice i naravno fudbalskog kluba Sloga Doboj. Prevashodna naša namjera jeste bila da omogućimo sport svima. Kroz ovaj projekat fudbal će se približiti i djeci koja nemaju uslove da se njime bave.